अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारम वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारतु अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदादुन ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुन लकुम फ़ाहज़रूहुम व इन ताफ़ू व तस्फ़हू व तग़फ़िरू फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फ़ितना वल्लाहु इंदहु अज्रुन अज़ीम। Allah stvorio čovjeka i njemu dao potpuno razum i on može da odluči među dvije stvari, među dobrim stvarima i među lošim stvarima. I zato svaki od nas ima odgovornost prema Boga i prema čovječanstvu. Isto mi imamo dužnost prema Boga i prema čovječanstvu. I zato Allah nama dobro uputio preko časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on nama i na prvo mjesto Boga i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama pokazao taj put i nama rekao kakvi odgovornosti i dužnosti mi imamo. I ako čovjek misli u tome, svaki čovjek, da li je muž, da li je žena, da li je radnik, da li je vladar, da li su djece, i svaki ima neke odgovornosti. I zato ako svaki ispuni ovu odgovornost, onda on može da očekuje Božju milost, onda bi mi rekli da smo završili svoje dužnosti kako treba. Allah kaže u časnom Kur'anu, surata Tahrim, ovo je 66. sura, 7. ajet, Allah kaže, o vi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Znači, niste odgovornosti samo za sebe, nego imate odgovornost za onima s kim vi živite kao ovo član porodica ili kao glava porodica. Allah kaže, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre, čije će gorivo biti ljudi i kameni. Ovdje kameni je isto izraz od Kurana koje koristi isto za ljudi. Oni koji su teški, koji neće da shvati Božje poruka i koji smatraju sebe kao velike sile, i za njih Allah koristio taj izraz kamenje, nad kojima su postavljeni meleki oštri i strogi, koji nisu neposlušni prema onom što im on naređuje i rade samo kako
im je naređeno. I to je taj naredba na prvo mjesto. Čovjek treba da spasi sebe i onda spasi okolo drugi svijet. I onda drugi ajet je od 64. sura, 15. i 16. ajeti. Allah kaže: O vi koji vjerujete, zaista među vašim ženama i vašom djecom neki su vaši neprijatelji. Zato ih se čuvajte. Ovo kada kaže na arapskom riječ azvađ, ovo se koristi za par. Ako žena uči, možda bi bio prevod: ovi koji vjerujete, zaista među vašim, onda bi bio ovdje mužim. Ovdje kaže vašim ženama, ili može da bude obrnuto, od vašim mužovima. I ima neki koji su vaši neprijatelji. I kako može da ovdje bude, ovo su Božje riječi i to su istinske riječi. Allah kaže: ovi koji vjerujete, zaista među vašim ženama i vašom djecom neki su vaši neprijatelji. Ovo je veliki upozorenje za svi nas. I da li moguće je da jedan čovjek, on ima svoja porodica, žena, djece, on voli njih, on radi za njih, cijeli dan on izađe da radi da bi bolje bio za djece, za žena. I Kur'an kaže: neki su vaši neprijatelji. To znači nisu sve za ovo nivo, nego neki od ovih su takvi koji su neprijatelji. I kako može da oni postanu neprijatelji? Na primjer, ako čovjek radi neka dobro djela, on hoće da ide u džamija, ili onda žena kaže: nemoj da ideš, sjediš kod nas. Ali ako on radi neka dobro djela, on hoće da pomaže nekome, on troši neki novac na Božjem putu. Ako žena zaustavi, i to su neki pripreke koje nama pokazuje da tada ta je žena postane kao neprijatelj. I ako ona je neprijatelj, onda Allah kaže: treba da čuvajte, onda treba da budete malo strogi, da malo ne slušate njih. Ako oni vama zabrane za dobro djela, neka vi treba da dalje prođete preko ovi prepreke i onda opet radite taj dobro djela. I ako vi pređete preko toga i primite opravdanje i oprostite, pa sigurno Allah najviše prašta i milostiv je. Uistinu su vaši imeci i vaša djeca samo iskušenje. Ponekad čovjek voli da ima djece, oni koji nemaju uopšte djece, koliko oni pati u tome. Ali nekad čovjek koja traži od djece sa puno molitvama, sa trudima, onda na kraju nekad djece budu takvi da ne radi dobro djela i pravi sram za roditelji. I kao Allah dao nekoliko primjera isto u časnom Kur'anu, zato što čovjek može da moli za njih, može da uputi za njih, ali ne se zna šta može se dešava poslije toga. Naprimjer, Hazrat Nuh a.s. bio jedan uzvišeni poslanik. Allah za samo radi njega i za par vjernika naselja su otopili. Svi su dobili Božje kazna samo radi Hazrat Nuh a.s. i par sledbenika. I njegov sin bio među njima. On isto je se otopio. I Hazrat Nuh a.s. prije mislio, kada je Allah obećao: ja ću spasiti tebe i tvoje porodica, on mislio porodica, to znači ovo moje član od porodica. Ali kada on vidi da njegov sin se otopio i poslije on se žalio kod Boga i rekao: moj gospodar, moj sin je član moje porodica, a ti si obećao da ću spasiti tvoje porodica, a on je otopio.
ja ne razumijem šta se ovo dešava. I onda Allah rekao, o Nuh, zaista tvoj sin ne pripada u tome, on nije od tvoje porodica. Innahu lesa min ahlika, on ne pripada od tvoje porodica, zato što innahu amalun gairu salih, njegova dijela bila pogrešna. On nije radio dobro dijela i zato on ne pripada s tobom. I ovo se isto pokazuje da može se dešava. Ali šta se tiče naša odgovornost i dužnost, mi treba da pokušavamo da kada krenemo nešto, kada napravimo nešto, kada radimo dobro dijela, onda treba da prođemo kroz ovo sve, ovo barijera i napravimo šta smo željeli, šta smo planirali. U Buhari isto ima jedan hadis, tamo stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek hoće da radi, na primjer da prihvati islam, onda šetan dođe usput i onda kaže, vidiš tvoje roditelji, oni su imali svoje vjerovanje, zašto hoćeš da napustiš vjerovanje od svoje roditelji? I tako šetan pokušava da zaustavi od dobro dijela. Isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje rekao i poslije kada hoće neko da pravi hidžra, kada on iseli kod poslanika, onda opet šetan hoće da zaustavi taj čovjek. Isto kada čovjek hoće da potroši na Allahovom putu, opet šetan hoće da zaustavi. Hazrat Isa a.s. kaže, ako onaj čovjek koji uzimaju samo svoje bogatstvo i djece da drži u sebe i neće da potroši na Božjem putu, on faktički postao sluga za ovo svjetska, ovo za dunjalučka, on postao sluga. Nije onda više on Božji sluga. I zato bitno je da među ovo, kada čovjek počne da radi dobro dijela i da uputi, počne prvo od sebe. Kako može da jedan čovjek, na primjer, kako mogu da ja pričam nešto da radite dobro dijela ako ja ne radim? I zato prvo treba da čovjek počne od sebe, onda od porodica i za djece pogotovo, ovo treba od male noge, da mi ni uputimo prema Boga, prema Islam, da oni treba da obožavaju Boga. Zato što ako nismo uputili od početak, onda kasnije nema vrijeme, kasnije ne može da oni vrati kada oni odluči sami za sebe. Od Amr ibn Šueba, koje prenosi od svog oca, a on od svog oca koji je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, savjetujete vašu djecu da klanjaju kad napune 7 godina. Od 7 godina treba da počne ta lekcija, treba da uputimo djece prema namaz i kaže, i udarite ih ako ne budu obavljali namaz u 10. godine i razdvojite ih u krevetima. I ovdje udarite ne znači da pravite lom ili nešto, ovdje malo da budete strogi. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam nikad udario nikome vezane namazi, vezane za takve stvari. Ponekad budu takvi neki riječi koji onda ljudi daju pogrešno tumačenje. I poslije 10 godina onda djece budu toliko zreli da oni mogu sami da odluči za sebe, da oni znaju koji je njihovi pravac. I ima još jedan bitan hadis, kaže Ibn Umar radijallahu ta'ala anhu, kaže, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, sve ste vi pastiri i svi ćete biti pitani za svoje stado,
ovdje vidite poslanik kaže svi ste vi pasteri i svi ćete biti pitani za svoje stado. Ovdje svaki čovjek sada ima kao svoje vladavina. Ima vlada do nekog nivo. Naprimjer, ovo ako je vladar, onda on je, njegov stado je cijela država, svi ljudi. On ima odgovornost za svoje država. Da li on ispunio, da li on dao sigurnost za svima, da li dao sloboda za vjerovanje, da li ispunio svi njihove potrebe, to je njegova odgovornost. I isto onda taj postepenom, taj odgovornost dolazi do svakog čovjeka kao član porodica. Njegova stado je njegova porodica i on ima odgovornost prema svoje porodici. Poslanik dalje kaže, muškarac je pastir u svoju porodici i bit će pitan u svom stadu. On ako ima odgovornost prema svojoj porodici, onda treba da on vidi da li on ispuni njihove potrebe. Uglavnom, svaki čovjek ispuni fizičke potrebe. Naprimjer, kupi, radi, ima plata, onda kupi sve šta je potrebno, ali na druge strane većina ljudi ne pazi, ovo duhovna potreba za porodica ne vodi račun za žena i za djece, da li oni obožavaju ili ne obožavaju. Ima nekoliko primjera, ako mi gledamo okolo sebe, ali bitno je da gledamo u sebi, dosta puta se vidi da čovjek je vjernik, on ide u džamija, on obavlja namaz, ali on ne pazi da li njegova žena obavlja namaz ili ne obavlja namaz. On ne pazi za djece, on zaustavi djece, sam ide i to nije u redu. Poslanik kaže, muškarac je pastir u svoju porodici i bit će pitan u svom stadu. Žena je pastirica u kući njenog muža i bit će pitana u svom stadu. Muškarac će biti pitani za svog dijela i žena, ona će biti pitana za svog dijela. Muškarac ima svoju odgovornost, svoju dužnost, da on zaradi i žena treba da čuva porodica, da pazi. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sluga je pastir u imetku njegovog gospodara i bit će pitan u svom stadu. I svi ste vi pastiri i bit ćete pitani u svom stadu. Onda sada nema neka sluga, ali sada jedan radnik. Radnik, on ima odgovornost prema svoj posao. Ovo gazda njemu dao neki dužnost. I on je odgovornost da li on radio kako treba ili nije radio. I gazda je odgovornost, njemu pripada odgovornost da li on plata na vrijeme ili ne. Dosta puta se dešava neki ljudi kada imaju neki radnik, ne daju plata na vrijeme. I ne smije da dozvolite sebe da samo očekujete od drugih, a ne završite svoj dio od obaveza. I zato ovo svaki, bilo gdje on radi, bilo kako on živi, on ima neke odgovornosti i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, on će biti pitan za svog dijela. I šta se tiče naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on nama rekao, najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svoju porodici. I prenesi Ajša radijallahu ta'ala anha, ona je kao majka vjernika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svoju porodici, a ja sam najbolji od vas prema svoju porodici. Vidite sada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama kaže,
kada vi ste kao glava porodica, onda treba da budete najbolji prema svojoj porodici. I onda on rekao, ja sam najbolji prema svojoj porodici, kao vidite mene, kao uzimate primjer od mene i zato muškarac, oni su dužni da postupaju dobro prema ženama, da pazi ih, da ispuni njihove potrebe i žene su dužne da one postane poslušne za muškarac i tako onda porodica dobro ide. I onda prenesi kako može onda da pomažemo jedno na drugo kada je pitanje za dobro djela. Prenosi Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah se samiluvao čovjeku koji u večer ostane i klanja nafilu, tahadžud namaz, a potom probudi suprugu i ona klanja, pa ako odbije zapljusene je vodom u lici i Allah se samiluvao ženi koja ostane u noću i klanja, pa potom probudi svoga muža, pa i on klanja, a ako odbija u lice mu saspe vodu. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao odgovornost i dužnost oba para, za muž i za žena. I ako muž probudi, on treba da kada završi svoje namaz ili kada probudi za namaz, treba da probudi supruga. Ali ako je ona probudila prije, ona treba da probudi svog muža i tako vidite kako na lijep način poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio da pomažemo jedno na drugo. Skoro jednom sam pričao sa jedan naš imam, on mene dao jedan ovako primjer prema ovo hadis i kaže kod nas ima neka stari par i čak i invalid i čovjek kaže ja ne mogu da idem da nosimo voda ili imam da li mene dozvoljeno da ja samo prskam ovo sa sprej kao ovi djece kao špric i da oni bacaju voda od daleko prema svoje ženi i da ona probudi, ako ona ne probudi kada samo da kažem hajde ostane. To vidite kako do danas ima neki ljudi koji slijedi prema ovo naredba od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprosnom hađu preporučio i ovo njegov kao možemo da kažemo oprosni hađi zadnji njegov savjeti. On rekao, o ljudi, vi imate prava i dužnosti prema vašim ženama, a one imaju prava i dužnosti prema vama. One ne smiju dopustiti nikome osim vas da stupi u vašu postelju, niti smiju dopustiti da bez vašeg pristanke u vašu kuću ulaze oni koji vi ne volite i one ne smiju počiniti sramnu djelu. Ovo je sada dužnost za žene prema muža, da one treba da budu časne, da one treba da budu poštene, da one ne smiju da dozvoli nekoga ako je muž zabranio. I onda dalje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nalažem vam da dobro postupate sa ženama. Sada on priča za čovjek, za muž, da dobro postupate sa ženama, jer one se kod vas nalaze kao emanet od Allaha. Dopušteno vam je da uživate kao njihovo društvo po Allahovim riječima, kako Allah je vama dozvolio, tako treba da kao muž i žena treba da uživajte. Bojite se Allaha u onome
što se tiče vaših supruga, a ja vam nalažem da lijepo postupate prema njima, pazite, jeste li čuli, o gospodaru, budi mi svjedok. I onda on svjedočao Boga da ja sam završio moju dužnost prema muslimanima i on među ovo zadnije savjetima, ovo bio njegov savjet. I ponekad bude ovo veći problem kada čovjek vidi neka druga osoba ili neka druga porodica, da oni imaju više bogatstvo i zbog toga ponekad se bude nemir unutra porodica. Kao sada na ovo doba ove velike sile, oni samo imaju pohljap da skupljaju ovo bogatstvo od siromašne države. I onda kada čovjek nije zahvalan na tom stanju kako je Allah ni podario, i onda isto možda da bude nekad nemir. Ali čovjek treba da bude zahvalan na ovo stanje kako postoji. Ali nikome nije zabranjeno da napreduje. Može da čovjek nađe bolje posao, da radi još bolje, ali nije dozvoljeno da čovjek pohlepom da gleda na tuđi imetak. Kao časni Kur'an kaže, i nemojte osjećati pohlepom za onim po čemu je Allah nekima od vas dao nadmoćnost. Za muškarac je dio od onog što su oni zaradili, a za žene je dio od onog što su oni zaradile, a tražite od Allaha njegove blagodati. Zaista Allah ima završeno znanje o svim stvarima. Ovo je surat An-Nisa 33. ajet. Onda isto postoji u časni Kur'an, surat An-Nisa 35. ajet. Allah kaže, zato se čestite žene poslušne i u nevidljivom štite stvari za koje je Allah savjetovao da ih štite. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dunjaluk je uživanje, a najbolje dunjalučki užitak jeste dobra supruga. Ona je pokorna, ako je pogleda, ona ga razveseli, i ako je odsutna, ona ga čuva svojim poštenjem i čuva njegovu imetak. To su neke bitne stvari kao nam odgovornost naš i svima od nas, i zato treba da mi vidimo gdje mi stojimo i treba da pokušavamo da ispunimo svoje dužnosti prema Boga. Ovo znači kada u pitanje za obožavanje, i treba da obožavamo za takav nivo kako jeste potrebno, i isto treba da završimo svoje dužnost prema ovo svijeta, prema drugi ljudi, prema svoje porodica. Treba da odgojimo kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio, i ne možemo da odgojimo svoje djece ako mi nismo na taj nivo. Ako čovjek sam ne obavlja namaz, kako može da on naredi svoje djece ili žene? I zato roditelji treba da postanu primjer za svoje djece, i onda njihova savjet imati efekt. Zato što kada čovjek radi i kaže, onda ima efekt, ali kada ne radi, onda samo kaže, onda to je samo šuplja priča. Neka Allah nama tako uputi da u naše domovima vlada mir, harmonija, ljubav, i da pazimo jedno na drugo,
i uputimo svoje djece kako treba, neka Allah nama uputi prema svoj put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.